Polovinom jula zbog bolesti kvrgave kože Uprava za veterinu zabranila je rad stočnih pijaca kako bi se sprečilo širenje bolesti. Međutim, rješenjem direktora Uprave za veterinu Ministarstva poljoprivrede od 15. augusta promet, kretanje i javno okupljanje goveda na sajmovima, izložbama, stočnim pijacama na teritoriji Srbije je dozvoljen pod određenim uslovima, potvrdio je za Radio Televiziju Stara Pazova Jovica Gagrica, direktor javnog komunalnog preduzeća Čistoća, u čijoj nadležnosti su pijace. To je jedna dobra vest i za nas i za same prodavce. Pijaca će sutra početi sa radom ovdje u stočna pijaca u Staroj Pazovi. Normalno ona će raditi u skladu sa nadzorom veterinarske inspekcije. Rešenje o novim uslovima za promet goveda nalazi se na internet sajtu Uprave za veterinu Ministarstva poljoprivrede Republike Srbije.